Danas je u 47. godini života od posljedica infarkta preminuo nekadašnji rukometni reprezentativac Bosne i Hercegovine, legendarni igrač i trener rukometnog kluba Bosna Visoko, te aktuelni trener rukometnog kluba Vogošća Edhem Sirčo. Edhem Sirčo je rođen 20. septembra 1973. godine u Visokom. Bio je dugogodišnji reprezentativac Bosne i Hercegovine, iskonska legenda i jedan od najboljih i najomiljenijih igrača visočkog tima. Bio je dio zlatnih i šampionskih generacija koje su ispisale najsjajnije historijske stranice bosansko-hercegovačkog rukometa. Igrao je na poziciji desnog beka šutera, a osim što je nastupao za matični rukometni klub Bosna Visoko, branio je boje iz Sarajevske Bosne te izviđača i sloge iz Doboja. U svojoj trofejnoj i nezaboravnoj igračkoj karijeri više puta je nastupao u Ligi prvaka, EHF kupu i Challenge kupu. Nekoliko puta je osvajao prvenstvo i kup Bosne i Hercegovine. Prerani odlazak Edhema Sirće je rastužio i šokirao sve ljubitelje sporta u našoj zemlji, ali i šire. Ogroman je to gubitak za bosansko-hercegovački rukomet, ali Edhem Sirćo će zauvijek živjeti u našim sjećanjima. Trag koji je ostavio kao čovjek i kao profesionalac, će zlatnim slovima ostati ugraviran u srcima svih ljudi koji su ga poznavali i koji su imali priliku uživati u njegovim rukometnim čarolijama.